Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Dodik, neprihvatljiva predložena adaptacija SSP-a. Čović Ivanić postići dogovor za sporazum o stabilizaciji, pridruživanju i popisu BiH. Narodna skupština Srpske, opozicija pozdravila obustavu prodaje Ljubije. Derventa, ulaganje u novo naselje preko 1 000 000 maraka. Teslić, u Mladikovinama otvorena ambulanta porodične medicine. Vrijeme sutra sunčano i promjenljivo. Za Republiku Srpsku nije prihvatljiva predložena adaptacija sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, rekao je na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. On je istakao da nema preglasavanja Republike Srpske po bilo kom pitanju, a Evropska unija treba da nadoknadi eventualnu štetu domaćoj privredi, što predstavlja jedino rješenje ili omogućavanje izvoza roba u Hrvatsku po istim uslovima koji se postavljaju za uvoz proizvoda u Bosnu i Hercegovinu. Pokušaj nametanja odlučivanja u BiH za nas je neprihvatljiv, poručio je prvi čovjek Republike Srpske uz napomenu da za Srpsku niko neće donositi odluke preglasavanjem. Dodik je rekao da ne očekuje da će srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić glasati za sporazum o stabilizaciji i pridruživanju. To je predsjednik Republike Srpske danas otvoreno rekao i na sastanku sa šefom delegacije Evropske unije u BiH Larsom Gunnarom Wigemarkom i ambasadorom Njemačke Kristijanom Helbahom. Ali na koji način bi Srpska onda mogla da djeluje? Dodik ima plan da razgovara sa srpskim predstavnicima u institucijama BiH. Ja ću pokušati da krenem jedan sastanak i da se ta stav koji je vlada Republike Srpske već duže vrijeme, a on je ne, objasni i da se na taj način vidi na koji će se način kretati dalje. Mislim da je bilo nepotrebno da se predsjedništvo promijeni pregovarački poziciju i strategiju vezano za ovo pitanje. Problemi su nastali ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. Međunarodnim pritiscima nameću se zahtjevi da BiH postane samo puko tržište, bez carina, akciza i prelemana, čime se direktno uništava domaća privreda, ističe Dodik. U međuvremenu za izvozne proizvode iz BiH i dalje ostaju rigorozne carine. I Bošnjaci i Hrvati sada podržavaju to. I naravno, zato što se radi o tome da Republika Srpska gubi najviše, a gubi direktno 150 miliona godišnje. Indirektno gubi gotovo neizračunati iznos. Radi se ovdje o tome što ćemo mi sad danas reći ili sutra ako kažemo da, to znači da se na gotovo sve robe ukida dažbine, carine i time. Postavlja se da je roba iz Hrvatske i Evropske unije u ovom slučaju jeftinija na našem tržištu nego naši domaći proizvođači. Zato predsjednik Republike Srpske jedino rješenje vidi u tome da štetu koju bi kako privredna Republike Srpske, tako i BiH pretrpila ukidanjem carina, nadoknade u cijelosti ili da omoguće izvoz domaćih proizvoda po istim uslovima kao i Hrvatskoj. Krivca u međunarodnoj zajednici Dodik vidi i za problem sa objavljivanjem popisa u BiH. Da ukoliko ne budemo mogli da adekvatne podatke objavimo, da ćemo mi provesti naš popis. I to ćemo raditi u nekoliko narednih mjeseci. A rješenje za sve je to da se povuče odluka o metodologiji i da se napravi konsenzus, odnosno da se prihvati zakonsko rješenje. Nikakav problem. Onda nećemo ni objavljivati naš popis, nećemo ni provoditi novi, nećemo povlačiti naše ljude i radimo unutra. Dodik je rekao da se danas nije sastao sa hrvatskim članom predsjedništva BiH Draganom Čovićem, koji je u Banja Luci razgovarao sa srpskim članom Mladenom Ivanićem. Hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović najavio je danas u Banja Luci da će se na sjednici u ponedjeljak razgovarati o spornoj izmjeni sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, čemu se do sada protivio srpski član Mladen Ivanić. On je nakon današnjeg sastanka sa Ivanićem istakao da također očekuje konačan dogovor i po pitanju objavljivanja rezultata popisa u Bosni i Hercegovini.
Baš kada je srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić rekao da ne želi da razgovara o adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom dok se o tome ne izjasni vlada Republike Srpske, u kabinet na sastanak mu je došao hrvatski član predsjedništva Dragan Čović u nastojanju da ga ubijedi da se ipak dogovaraju. Šta mu je Ivanić tačno rekao nismo mogli saznati jer nije davao izjave, ali je Čović izrazio očekivanje da će dogovora ipak biti. Moralo bi apsolutno se to riješiti jer to je jedan poseban datum koji mislim da nam se neće ponoviti narednih godinu dana. I pošto su nijanse u pitanju, ja vjerujem da ćemo mi svi pokazati jednu odgovornost i političku i svaku drugu da eto najdalje do tog ponedjeljka, iako to je već kasno, 27. imamo te usuglašene stavove kako bi dalje jednostavno omogućili Slovačkoj i svim drugim zemljama članicama da nam daju pozitivni odgovor i upitnik. I u slučaju nepostizanja konsenzusa, preglasavanja neće biti, poručio je hrvatski član predsjedništva. Ja dok budem u predsjedništvu nikad nećemo preglasati bilo koga. I ne postoji mogućnost da dva člana predsjedništva, jer onda bi bili uistinu ono što neko i želi da budemo na neki način. Tri člana predsjedništva moraju oko vitalnih stvari zajedno donositi odluke i to je jedna odluka koja ima težinu. Sve drugo je bilo izigravanje. Što znači u ponedjeljak ako ne bude dogovora kog, neće ga biti, pa Bože moj. I to je cijena koju ćemo zajednički nositi. Ja ću učiniti sve da mi dogovorimo u ponedjeljak oko svih ključnih pitanja. Govoreći o zaključcima Narodne skupštine Republike Srpske o popisu, Čović je bez preciziranja rekao da ovo pitanje ponovo treba vratiti u savjet ministara BiH, koji treba da donese zaključke, a koje bi potom potvrdio parlament Bosne i Hercegovine. Ističe da se osjeća odgovornim za nastalu situaciju, ali tvrdi da ne stoji i za odluke direktora Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine. Ja ne mogu bježati svoje odgovornosti uopće. Ali da neko kaže da sam nešto znao što nisam, mislim da nije korektno. Napravljena je greška bez dileme, izigrali smo dogovor bez dileme, sad trebamo vidjeti kako iz toga svega skupa izaći. Jer sad evidentno imamo ozbiljan problem. Ako Republika Srpska, parlament Republike Srpske zaključuje da neće prihvatiti rezultate, onda to treba biti ozbiljna analiza svih nas u Bosni i Hercegovini. Znači ne možete zatvoriti oči pro toga i kazati neko je nešto objavi, idemo dalje. Treba sjesti dogovorci. Čović je u Banja Luku stigao utorak naveče, odakle je pratio televizijski prenos fudbalske utakmice Evropskog prvenstva između Hrvatske i Španije. On je rekao da je položaj Hrvata jednako težak svuda, kako u Republici Srpskoj, tako i cijeloj Bosni i Hercegovini, posebno sa ekonomske strane. Predstavnici Saveza poljoprivrednih proizvođača Republike Srpske pozvali su srpskog člana predsjedništva BiH Mladena Ivanića da ne da saglasnost na odluku o adaptaciji sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom i Saveza ističu da bi prihvatanjem nemogućih uslova privređivanja, naročito u posebno osjetljivoj poljoprivredi, razorene i opljačkane zemlje, čelnici BiH potpisali privredni krah i propast budućnosti naroda koji ovdje živi. Poljoprivrednici naglašavaju da su sirovinski sektori u poljoprivredi u potpunosti uništeni, a adaptacijom SSP-a bi i mljekarski sektor, koji je još i konkurentan u ovom momentu, bio uništen. U Banja Luci je danas počela 13. redovna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. I pored niza tačaka u žiži javnosti je odluka vlade da se povuče prodaja rudnika Ljubija iz skupštinske procedure. U opoziciji pozdravljaju ovu odluku, navodeći da su i nedavni protesti održani u Prijedoru ovome doprinijeli. U isto vrijeme za kraj ljeta i početak septembra najavljuju proteste u Trebinju zbog povećanja cijene električne energije. Odluka vlade Republike Srpske da povuče iz skupštinske procedure odluku o prodaji dijela državnog kapitala u rudniku željezne rude Ljubija kod Prijedora pokazuje da nisu tačne informacije pojedinih medija da su nedavni protesti opozicije u Prijedoru doživjeli debakl, kaže poslanik NDP-a Zdravko Krsmanović. Evo, ovo je pokazalo da protesti u Prijedoru nisu doživjeli debakl, da nije važno koliko ima ljudi i ljudi se ne prebrojavaju, već je važna poruka koja je poslata. Poruka je da se ono što je zaključak protesta u parku Mladen Stojanović, da se mora zaustaviti rasprodaja prirodnih bogatstava, da se na tome insistira i na tome će se i dalje nastaviti. Opozicija u potpunosti podržava odluku vlade, navodeći da bi prodaja rudnika išla na štetu Republike Srpske. Ova odluka je po svom djelovanju da se realizuje i da se realizovala bila bi vrlo štetna, a kad bi sudovi tužioci gledali šta bi sve proizvela, ona ide u pravcu kriminalnog djelovanja. Da je došlo do ove, da je usvojena ova odluka o prodaji, da bi kolateral odnosa sa jedne strane izraelske kompanije i sa druge strane Mitala bio u stvari budžet Republike Srpske i građani Republike Srpske. Zbog toga je dobro
što je ostavljen ovaj dodatni rok da se vidi ovih narednih 20 dana šta se može uraditi po ovom pitanju. S druge strane, iz redova SNSD-a napominju da povlačenje ove odluke nema nikakve veze sa nedavnim protestima. I ono odgađanje sjednice Narodne skupštine koje je trajalo 15 dana, išlo je sve na tom fonu da se na neki način ArcelorMittal oglasi po pitanju te prodaje. Da ne bi bilo špekulacije, pa da ne bi sutra neko rekao, a šta što niste pitali, evo Mittal je htio, a niste to uradili. Kao što znate, rečeno je 15 dana Mittal, izvolite, nema li, ako bude njihova ponuda 1 euro veća ili 1 marka veća od ove koje mi imamo, i uslovi bolji za jednog radnika umjesto 300, da on zaposli 301 radnika, u tome daju garancije, zato mi ćemo to dati Mittalu. I dok se čeka sudbina priljorskog rudnika Ljubije, opozicije u Srpskoj kuje nove planove, krajem jula ili početkom septembra mjeseca održat će se novi protesti, ovaj put u Trebinju, zbog povećanja cijene električne energije. Do kraja jula smo obećali da ćemo to napraviti, a ako ne, to će biti početkom septembra da im onda zapržimo čorbu i oko izbora. To je ono što sam ja obećao, mi ćemo čitavu Hercegovinu dići i nećemo se povući dok se cijena struje ne povuče. Ako oni sa svojim protestima mogu utjecati da regulator promijeni svoju odluku, ja nemam ništa protiv, ali mislim to je pucanj iz praznog oružja. Opozicija u Srpskoj očekuje mnogo od DNS-a koji je i ranije bio protiv poskupljenja struje, pa tako i ovaj put očekuju da reaguje i u ovom slučaju. U temelje Republike Srpske živote je ugradilo 23.000 boraca, a nekoliko desetina hiljada je ranjeno i oni su najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske, stoji u izjavi koja je usvojena na današnjoj godišnjoj sjednici Skupštine boračke organizacije Republike Srpske. Skupština borsa usvojila je izvještaje o radu u proteklom periodu te planove rada za naredni, a razgovarano je i o važnim pitanjima poput statusa i položaja boraca. Skupština boračke organizacije Republike Srpske donijela je danas zaključak o uspostavljanju instituta Sabora srpskog borca, čija će uloga biti da rješava probleme boračke populacije na sasvim drugačiji način ukoliko ne budu postignuti rezultati kroz dijalog. Jedan od ključnih zaključaka po mom mišljenju jeste da je Skupština donijela odluku da ustanovi institut Sabora srpskog borca. Taj institut će imati ulogu da preuzme na drugačiji način rešavanje, drugim oblicima rešavanje problema, ukoliko izostanu rešavanje problema na jedan normalan način, kao što je razgovor, zahtjev, nekakve analize o ukupnom stanju itd. Na sjednici Skupštine borsa u istočnom Sarajevu usvojena je i izjava u kojoj je navedeno da su borci najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske. Mi smo danas prvo prije svega usvojili jednu izjavu u kojoj smo rekli da su borci najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske. Dakle, ne da su jedini zaslužni, nego da su najzaslužniji za stvaranje Republike Srpske. U toj izjavi smo rekli da je Republika Srpska stvarana u četverogodišnjem krvavom ratu i u tom ratu su preko 23.000 naših saboraca dali svoje živote, da je nekoliko desetina hiljada naših saboraca ranjeno, nekoliko desetina hiljada su ratni vojni invalidi itd. Skupština borsa usvojila je i izvještaj o radu u proteklom periodu te planove rada za naredni, a razgovarano i o važnim pitanjima poput statusa i položaja boraca. Delegacija borsa na čelu sa Savčićem položila je vijenac na vojničkom spomen groblju Miljevićima i odala počast poginulim borcima. Savčić se danas ranije sastao i sa gradonačelnikom istočnog Sarajeva Nenadom Samardžijom. Pred Okružnim privrednim sudom u Doboju danas je održano ročište po tužbi Udruženja malih akcionara Željeznica Republike Srpske protiv ovog preduzeća. Tomo Pančić, predstavnik malih akcionara Željeznice Republike Srpske, dostavio je sudu danas još dokaznog materijala iz kojeg se vidi da je nedomaćinski odnos uprave i vlade Republike Srpske doveo do stanja u kojem se željeznice danas nalaze. Povod za tužbu bila je odluka donesena na Skupštini akcionara da vrijednost ovog preduzeća bude svedena na svega 50.000 maraka. Vlada Republike Srpske svjesno je ovo uradila, tvrde Tomo Pančić i pravni zastupnik malih akcionara Željeznice Republike Srpske, Dragan Tolimir. Ja sam na to ukazivao već 5-6 godina, ja sam znao otprilike šta će se desiti i znao sam za njihove planove. Bilo je samo pitanje vremena da dostigne gubitak veći od kapitala i da se to desi. Znači, došao je taj dan i oni sad žele da
Znači, smanjili su broj akcija na minimum i žele sada da taj broj akcija otkupi. To je nastojanje da se jednostavno tarase malih akcionara i neko, po mom mišljenju, ispoljavanje bije se zbog onih presuda koje su došle u korist radnika. A smanjenje osnovnog kapitala ne rješava ništa, to je samo finansijska operacija. Međutim, na ovaj način, kad se kapital smanji sa 200 miliona na 50.000, privredno društvo koje ima kapital 50.000 je neozbiljno. I u poslovnim krugovima. Tako nešto je poruka da niko ne radi sa takvim privrednim društvima, jer nema garancija. Gotovo svaki ugovor koji je potpisan na Željeznicama Republike Srpske bio je štetan, pa je tako jedan brisač za lokomotivu plaćan po 1.500 maraka, kaže Tomo Pančić. Možete zamisliti jedan brisač na lokomotivi koji košta u prodaji oko 100 do 150 maraka, Željeznice Republike Srpske su plaćale 1.500 maraka. I tako da ne pričamo o drugim stvarima. Onda ima propusta, mnogo je rude iz rudnika, željezne rude prevezeno koja nije fakturisana. Ti ogromni dokumenti čuče gore u hodnicima i kancelarijama, sklonjeni su od sitnih dostupa sitnim akcionarima. Mali akcionari neće pristati na prodaju akcija, a naredno ročište po ovom predmetu zakazano je za septembar. Uoči žetve pšenice, proizvođači i otkupljivači u Sembjeri nisu se danas dogovorili o otkupnoj cijeni žita, koja po zahtjevima poljoprivrednika ne bi smjela biti manja od 35 feninga po kilogramu. Na sastanku koji je održan u gradskoj upravi Bijeljine, poljoprivrednici su tražili 35 feninga za kilogram pšenice, koja je ove godine uz dobar prinos iznad 4,5 tone i izuzetnog kvaliteta. Na ovu cijenu proizvođači od resornog ministarstva Vlade Republike Srpske imaju poticaj od 5 feninga uz 250 maraka po hektaru zasijane pšenice, a obećano im je i 2 feninga stimulacije iz gradskog agrarnog fonda. Gradonačelnik Mićić rekao je da na sastanku nije dogovorena otkupna cijena pšenice, ali su pred početak žetve mlinari prihvatili da uskladište pšenicu i omoguće poljoprivrednicima da sačekaju najbolju cijenu žita na tržištu. Zato što su ljudi po 3 puta prskali pšenicu ove godine zbog kiše koja je bila u aprilu mjesecu i bilo je značajnije izdataka za od fuzari i još neke bolesti koje su bile. Zatim skuplja je proizvodnja bila i nije bilo poticaja za prilikom setve bila jako skupo i đubrivo i sjemenska pšenica. A što se tiče predviđena, mi svake godine usvajamo pravilnik o poticaju u agrarnom fondu i na prijedlog moj usvaja ga skupština. Tu određujemo na šta će ići, koji dio sredstava, taj 1.100.000 koji imam za poticaj. Iz Udruženja poljoprivrednih proizvođača sela Sembjeri ocijenili su da je mlinsko-pekarska industrija nema razumijevanja za domaću proizvodnju. Oni bi najrađe volili da je mogu dobiti pošto zašto, pa da mi im damo evro jedan obrazac da je mogu dobro i pošteno prodati. Po cijeni kalkulacije Udruženja poljoprivrednika Sembjeri i cijene koštanja pšenice, znači na 4,5 tone pšenice negdje izlazi cijena koštanja oko 35 feningi. Znači jednostavno mi proizvođači ne možemo ići u minus. Prema procjenama poljoprivrednika i sa otkupnom cijenom od 35 feninga proizvođači pšenice ostaju bez zarade, a mlinari žele da ovu cijenu umanje za 7 feninga očekivanog podsticaja i plate kilogram pšenice do 28 feninga. Trenutno sad imamo samo ta 2 feninga koja su obećanje od gradske uprave i sigurno će se ispoštovati, a otkupne cijene nema. Kako stvari stoje na području Sembjerije i koliko je skupa proizvodnja pšenice, sve ukazuje da će se u Sembjeriji ugasiti proizvodnja pšenice. Imam zasejano 50 hektara ili 500 duluma pšenice, za sada to izgleda koliko toliko dobro, međutim vidjet ćemo do kraja šta će biti, evo danas smo se ovdje sastali da probamo da jednostavno nađemo neku realnu cijenu s čime bili zadovoljni, reći sad, znači i mlinari, i otkupljivači, i izvoznici, i poljoprivrednici. Ovo je trebalo davno pregovarati prije čim smo posijali pšenicu, dakle nekad je bilo tako u dobra vremena. Ovo je danas stvarno, ja mogu da zaključim da su mlinari ljudi normalno se bore za sebe, ali oni nas ostali tu na cjedilu, ništa oni nisu htjeli danas da progovore ni jednu riječ o cijeni, već da sagledamo šta ćemo, hoćemo imati kupca iz Turske. Predstavnici mlinara i trgovaca koji se bave izvozom pšenice u Tursku i na druga tržišta nisu na današnjem sastanku izašli sa cijenom pšenice, niti su davali izjave novinarima. Na današnjem sastanku poljoprivrednici su tražili 35 feninga za kilogram pšenice koja je ove godine uz dobar prinos iznad 4,5 tone i izuzetnog kvaliteta, a dobili su obećanje od gradskog agrarnog fonda
sada će im se isplatiti stimulacija od 2 feninga. U novom naselju u Derventi počeli su radovi na kanalizacionoj i vodovodnoj infrastrukturi, odvodnim kanalima i asfaltiranju ulica i prilaza. U ove radove lokalna zajednica ulaže preko milion maraka. Radove je danas mještanima obišao načelnik opštine Milorad Simić sa saradnicima. Projektom je planirano proširenje kanalizacione mreže, rekonstrukcija dijela vodovodne mreže, izgradnja odvodnih kanala za zaštitu od poplava, izgradnja prilaza stambenim objektima i asfaltiranje ulica. Rekonstrukcijom je obuhvaćeno preko 3 km ulica Dosita Obradovića, Vidovdanske, Vase Pelagića, Branka Ćopića, Filipa Višnjića, Prnjavorske, Vezne 1 i ulice koja spaja Filipa Višnjića i Prnjavorsku. Svaki dan obilazim ovo gradilište, vrlo sam zadovoljan sa kvalitetom posla što se radi. A momentalno to nam znači vrlo, vrlo, vrlo dosta za samo zdravlje djece koja su ovdje, kamo nas, odrasli je. Ovaj dio sad trenutno će se raditi ove godine iz tih milion i pol, odnosno milion i još nekih dodatnih sredstava će biti, to će morati ići na skupštinu najvjerojatnije. 80% stanovništva je zastupljeno, bit će zastupljeno. Negdje oko 200 do 220 useljivih domaćinstava tu ima, a ostaće nekih možda 20% ove godine koji neće biti zastupljeno sa putema, sa kanalizacijom, ali eto, imamo obećanje i od načelnika i od, već smo razgovarali o tome da svaka naredna godina ide još ulaganje i da će se to završiti u nekom kraćem roku. Radovi u naselju nastalom nakon rata bit će završeni za 6 mjeseci. Izvodi ih preduzeće MG Min kao najpovoljniji ponuđač, a finansira opština Derventa sa 1.026.436 maraka iz kredita. Za građevinske radove planirano je oko 880.000, za vodovod oko 30.000, a za kanalizaciju oko 120.000 maraka. Ovdje će se u konačnici uraditi negdje oko 3.300 metara ulica, u pitanju 6 ulica i svi spojevi. Jedna glavna ulica će imati priliku prostorno imati trotoare i sve će to obuhvatiti i crkvu koja se evo gradi na ovom području. Uradit će se oko 1300 metara kanalizacije što je nasušno i dovodi se oko 380 metara novog cjevovoda većeg profila vode za sutra razvoj ovog područja da budu, ajmo reći, jer nakon završenog posla nema više kopanja, da budu valjano za budućnost snabdjeveni vodom. Osim pobrojanog, u novom naselju gradi se i crkva na kojoj bi dobar dio radova mogao da bude završen već do 19. augusta. Pored milion maraka koji se već ulažu u novo naselje u Derventi, do kraja godine prema najavama iz lokalne uprave trebalo bi da bude uloženo još dodatni 200.000. Iz lokalne uprave također najavljuju da će svake sljedeće godine se truditi da u kapitalnom budžetu planiraju bar 150 do 200.000 maraka koje će također ulagati u ovo naselje. Za Novosti televizije K3, Jelena Demonjić. Kao rezultat uspješne saradnje opštinske uprave u Tesliću i lokalnog doma zdravlja u obližnjim Mladikovinama otvorena je ambulanta porodične medicine koja je zdravstvenu zaštitu maksimalno približila ovdašnjem stanovništvu. Teslička mjesna zajednica Mladikovine ima oko 500 domaćinstava. S obzirom na to da je selo prilično udaljeno od administrativnog centra opštine i doma zdravlja, postojanje terenske ambulante porodične medicine bilo je prijeka potreba ovdašnjem stanovništvu. Iz doma zdravlja poručuju da je, zahvaljujući razumijevanju načelnika opštine, zatvorena finansijska konstrukcija da se objekat, u kojem je nekad bila ambulanta, u potpunosti rekonstruiše i privede namjeni. Na taj način tvrde, zdravstvena zaštita je približena stanovnicima ovog dijela opštine, što jeste cilj uprave doma zdravlja. Ambulanta u Mladikovinama ispunjava sve zakonske i sertifikacione standarde u pogledu prostora, kadra, opreme. Ambulanta je zamišljena u ovom početnom periodu da radi, da doktor jednom sedmično, to je srijedom, da izlazi na teren, a medicinski tehničar će biti svakodnevno dostupan. Ja želim da ovdje u Mladikovinama, u ovoj ambulanti, se u stvari unapređuje zdravlje građana, da se unapređuje, a i oni koji budu imali neke tegobe ili zdravstveni problem, da ga lakše prebrode. Posebnu vrijednost i značaj otvaranja ambulante u Mladikovinama vide mještani, jer su ranije i za najmanju medicinsku intervenciju morali odlaziti u susjednu Blatnicu. Ja se nadam da će to, da je to vrlo potrebno ovom stanovništvu, jer ima stanovništva koje odavle daleko po 2-3 km, a mi imamo najbližu ambulantu u Blatnici koja je daleko 7 km i za jednu injekciju, za previjanje, za bilo šta, mi moramo da idemo do ambulante u Blatnici.
Načelnik opštine Mila Miličević rekao je da je u proteklom periodu kroz zajedničku inicijativu i finansiranje opštinske uprave i doma zdravlja u potpunosti rekonstruisano i otvoreno 13 terenskih ambulanti. Uzimajući u obzir činjenicu da u Mladikovinama živi veliki broj djece, smatra da ambulanta u ovom selu ima poseban značaj. Ovo je jedna inicijativa koja je bila zajednička i koju smo ostvarili, jer ovaj kraj, obzirom na broj stanovnika, pogotovo na broj djece koje ovdje ima mnogo i svake godine sve više, što je jako dobro, zaslužuju da imaju kvalitetniju zdravstvenu zaštitu kakvu su imali nekada ranije. Uređenjem ambulante u Mladikovinama u potpunosti je ostvaren opštinski plan izgradnje terenskih ambulanti na cijelom području opštine Teslić. U Prijedoru u javnoj ustanovi Centar Sunca upriličeno je svečano otvaranje ekoparka i prostora za relaksaciju koji se zasniva na izgradnji pješačke staze, prostora za odmor kao i ugradnja sprava za fizikalnu terapiju. Gradonačelnik Prijedora Marko Pavić je naglasio da ideja je dobra da se kroz volonterski rad učesnika za socijalno ugroženim kategorijama ili javnim institucijama koje vode brigu o djeci pomogne u ostvarenju neke od njihovih potreba. Ovo je jedan lijep primjer gdje dvije izuzetno uvažene organizacije trude se da mladima, da polaznicima ovdje u školi, odnosno u javnoj ustanovi Centar Sunce, omoguće bolje uslove, ali ne samo onima polaznicima ovoga centra, nego i svima onima koji dolaze u centar i koji se zadržavaju na ovim prostorima. Sada će biti omogućen jedan lijep kutak, nešto što je zaista izuzetno lijepo. Ja podržavam saradnju Centra Sunce i odreda izviđača i smatram da je to primjer kako i drugi treba da rade. Izviđači su odlučili da ove godine tu bude izgradnja i uređenje ekoparka i prostora za relaksaciju i odmor u javnoj ustanovi Centar Sunce, Prijedor koje pohađaju djeca i mladi sa poteškoćama u razvoju. Evo, Centar Sunce, ponosan i sretan što su izviđači, odred izviđača dr. Mladen Stojanović iz Prijedora i odred izviđača grada Zenice odlučili da budu oni ti koji će pružiti nam pomoć i dati svoj vid doprinosa kada je u pitanju javna ustanova Centar Sunce. Ovo je znači još jedan dokaz kako se ljubav širi i hvala im na toj ljubavi. Ono što možete da vidite u pozadini, a što ćemo se mi sjećati, znači svaki put kad vidimo ovaj prelijepi park, kada se budemo igrali, odmarali i isprovodili vježbe za fizikalnu terapiju, sjećat ćemo se znači naših prijatelja iz Zenice i iz Prijedora koji su nam pomogli da ovaj park danas ovako lijepo izgleda. Dakle, danas realizujemo, završavamo Eko park, kako smo ga mi nazvali, i prostor za odmor i rekreaciju štićenika, odnosno učenika ove škole. Inače, škole s kojom imamo izuzetnu saradnju. Dakle, u svakom pogledu, tu čak imamo jedan vod izviđača koji djeluje u okviru našeg odreda. Realizaciju projekta omogućili su odred izviđača dr. Mladen Stojanović Prijedor, Savez izviđača grada Zenica uz podršku ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini i nesebične pomoći grada Prijedora i lokalnih firmi. Merkur BH osiguranje je danas svečano otvorilo novu poslovnicu u Banja Luci. U prisustvu brojnih klijenata, saradnika i predstavnika medija obilježen je novi korak u razvoju jedne od najuspješnijih osiguravajućih kuća u Bosni i Hercegovini. Otvaranje novog objekta Merkur BH osiguranja rezultat je rastućih potreba klijenata, ali i povjerenja korisnika ove osiguravajuće kuće i dugogodišnjeg iskustva u poslovanju saopšteno iz Merkur BH osiguranja. Povodom Vidovdana, dana opštine Modrića, danas je za predstavnike boračkih organizacija i udruženja održan svečani prijem kod načelnika opštine. Povodom dana opštine ovih dana obilaze se i porodice poginulih boraca i ratnih vojnih invalida prve kategorije. Na prijemu za predstavnike boračkih organizacija i udruženja istaknuto je da je opštinska uprava uvek otvorena za sva pitanja i inicijative koje se tiču boračke populacije koja zaslužuje posebnu pažnju. Prisutni su upoznati sa svim što je urađeno po pitanju ove populacije između dva Vidovdana. Što se tiče požara boračke organizacije, možemo reći da uvijek može bolje. Nemamo baš svi riješeno zaposlenje i status borca nije riješen do kraja, ali sa ovim do sada možemo biti zadovoljni. Ono što je jako bitno, dakle, ovdje se vidi jedno jedinstvo, apsolutno jedno jedinstvo, i to mi je toliko drago da jednostavno
možda sa malo riječi je to teško čak i objasniti. I ovu priliku ću iskoristiti, dakle, vi znate dobro da smo mi, i to molim naravno da se i rekne tako i da se prenese, dakle, da ne bi neko to pogrešno shvatio, mi svake godine smo održavali sa porodicama palih boraca u sali kod nas, ovdje i tu bude preko 350 do 400 porodica, dakle potomaka, oni koji su dali svoje živote. Ove godine to nismo uradili, ali ćemo svakoj porodici otići na vrata, pokucati, zaželiti im puno zdravlja i tako dalje, zaželiti sve ono što bi trebali i sebi da zaželimo. A razlog osnovni je što nismo htjeli da to radimo, ovo je ipak izborna godina i ne bi želio da to neko protumači na ovaj ili na ovaj način. Povodom dana opštine od 2005. godine predstavnici opštinske uprave i opštinske boračke organizacije obilaze porodice poginulih boraca, ratne vojne invalide prve kategorije i porodice sa posebnim mjesečnim primanjima i uruče im skromne poklon pakete. Među njima je i Jefto Đurđević koji je izgubio dva sina u proteklom otadžbinskom ratu. Danas kako je kad djeca izgube da nije dobro, kako će biti dobro? Malo mi je to unučat, više oni kod mene, posla nema, na birovo je stalno, ali ja slušam preko televizije, sve kaže imaju prednost, kako je ta prednost, ima vremena, kako je na birovo, nikad nema ništa. O tom je stvar, sam tu. U ovoj godini povodom Dana opštine predstavnici opštine Modrića obići će još 365 porodica, od kojih 342 porodice poginulih boraca, 13 porodica sa posebnim mjesečnim primanjima i 10 ratnih vojnih invalida prve kategorije. Osnovne škole Sveti Sava i Liješće iz Broda organizovali su prijem za Vukovce. Upriličen je prigodan kulturno-umjetnički program, svi Vukovci su nagrađeni, dodijeljene su im takozvane Vukove diplome, a škole su proglasile i učenika generacije. Najbolji učenici, tačnije Vukovci, njih 11 osnovne škole Sveti Sava Brod i jedna učenica Vukovac osnovne škole Liješće, nagrađeni su na svečanosti upriličenoj u holu škole Sveti Sava. Uručene su im prigodne nagrade te im poručeno da i dalje nastave školovanje sa istim uspjehom. Za đaka generacije u osnovnoj školi Sveti Sava Brod proglašen je Sanjin Radovanović Šatrović, a u osnovnoj školi Liješće đak generacije jeste Kristina Šukurba. Pa ovo je veliki uspjeh za mene i trudio sam se i sama i čitava škola je bila uz mene, moji drugovi, nastavnici, razrednik i porodica naravno. Pored redovnih školskih aktivnosti, jel imaš neke van nastavne? Pa trenutno ne imam, ali bavio sam se plesom, prije latinoameričkim plesovima. I koji su tvoji planovi? Pa sad sam upisao gimnaziju u Brodu, a nakon toga želim da se upišem na fakultet, pravni fakultet ili nešto sa fizikom sad. Zahvalila bi se nastavnicima i predmetnim i razrednim, svojim roditeljima, direktor koji su mi pružali podršku. Je li bilo teško? Pa i nije toliko. Šta dalje? Upisala sam gimnaziju, želela da završim, to kažem, svoje školovanje. Ne mora biti ovako, ali približno. Ili imaš neki hobi, neku van nastavnu aktivnost? Bavim se folklorom. Diploma koju su ovi mladi ljudi dobili ispunjava srećom i ponosom ne samo njih, nego i njihove roditelje, nastavnike, sve one koji su na bilo koji način doprinijeli njihovim uspjesima. Ova škola je lijepa, velika, sa velikim brojem učenika, sa kvalitetnim radom što pokazuju ovi rezultati. Ja očekujem, ne kažem da će svake godine rast broj Vukovaca, ali da će se trend pozitivnog broja Vukovaca, nosioca Vukove diplome, održavati idućih godina. To obećavaju i nove generacije koje dolaze i na kraju krajeva i nastavnici koji se njima rade. Ovim mladim uspješnim ljudima poručio bih da nastave ovim tempom kako su do sad nastupali i da u budućem vremenu prevashodno da reprezentuju sebe kao ličnost, porodicu svoju, jer zahvaljujući porodici oni su postigli dobar uspjeh, a i da normalno da reprezentuju školu iz koje dolaze. Kao načelnik opštine želim da čestitam svim učenicima koji su uspješno završili ovaj godinu, prosvjetnim radnicima ugodne odmore, ljetni raspust svima i naravno u novu godinu sa novim snagama, novim knjigama u nove radne pobjede. U holu osnovne škole Sveti Sava kao postavka za dan učeničkih dostignuća mogle su se vidjeti izložene brojne nagrade, pehar i medalje sa raznih takmičenja, predmetnih i sportskih. Radovi likovne, matematičke sekcije, literarni i kreativni kutak, postavka radova tehničkog obrazovanja kao i fotografije sa izleta, izviđačkih akcija i takmičenja.
Drvenski penzioneri danas su održali prvu godišnju izvještajnu skupštinu. Skupštini najstarije populacije prisustvovao i načelnik opštine Milorad Simić, od koga su, kao i godinama unazad, dobili podršku. Kao i sve druge penzionere u Republici Srpskoj i Drvenske muče slični problemi, uglavnom novčani. Međutim, okupljeni udruženje pokušavaju da ih riješe na što bolji način, odnosno da članstvu subvencionišu troškove za lijekove ili struju ili da pomognu oko troškova sahrane preminulih članova. Udruženje penzionera je humanitarna organizacija koja broji 3607 penzionera, od toga su članovi 3200, imamo oko 91,40% članova koji su potpisali svoje izjave da budu članovi. Mi imamo u Derventi, recimo, moram kazati, razumnu lokalnu zajednicu koja uvažava naše zahtjeve, naše prohtjeve. Naravno, naši su prohtjevi onoliki koliko su potrebe, a naša lokalna zajednica je prepoznala šta znači najstarija populacija u Derventi. Od opštine Derventa penzioneri su uvijek pa i ove godine dobili podršku. Uvećan im je i grant u budžetu, pa su sa prošlogodišnjih 44.000 sredstva povećana na 51.000 maraka. Sa pozicije načelnika ne mogu ja činiti ono što je nivo države, što je nivo Republike Srpske, da se popravi status penzionerima. Mi simbolično, izgodne, ugodno izdvajamo iz budžeta, nije nešto ni simbolično, ajmo reći ove godine 51.000, pa onda izdvojimo još jedno 3.000 da udruženje može funkcionisati. Te novce oni sebi rasporede na način da nas samo izvijeste. To je onima kojima je teško malo platiti struju, kojima trebaju lijekovi, onima koji imaju jako nisku penziju i to je daleko od dobroga, ali u svakom slučaju imam jako dobru saradnju. Načelnik Simić ističe da su penzioneri najbolji svjedoci i sudija kakva je Derventa bila i kakva je sada. U Ozrenskom selu Boljanić obilježena je slava sela Duhovi koja je svake godine povod i za druženje mještana i njihovih gostiju na turniru u malom fudbalu. Već 16 godina omladina i Sokolsko društvo iz Boljanića organizuju memorijalni turnir u čast borcima Vojske Republike Srpske i nekadašnjih fudbalera kluba Ozrenski Soko koji su poginuli u proteklom ratu. Ove godine imamo već 12 ekipa prijavljenih. Malo nas je vrijeme omelo da bude više, ali nadam se da u narednim godinama koje dolaze da će svakim danom biti više ekipa. Ovom prilikom želim da izrazim posebnu zahvalnost našem gradonačelniku grada Doboja, gospodinu Obrenu Petroviću, koji je generalni pokrovitelj ovog turnira. Također želim da izrazim zadovoljstvo što smo ove godine zajedno sa mjesnom boračkom organizacijom organizovali 16. memorijalni turnir. Ovo su lijepe manifestacije, ja ovom prilikom želim da čestitam mještanima Boljanća slavu sela, Duhove, želim da se zahvalim mjesnoj boračkoj organizaciji Boljanća i Srpskom sokolskom društvu Boljanća koji su zajedno sa omladnom organizovali danas jedno prelijepo druženje u Boljanću, a povodom sjećanja na izginule fudbalere iz fudbalskog kluba Ozrenski Sokolovi iz Boljanća. I evo, tradicionalno ono održavaju turnir u malom fudbalu, tu se okupi omladna, oda se dužna pošta svima onima koji su izgunili u posljednjem odbranbenom otadžbinskom ratu. Kišovito vrijeme ipak nije pokvarilo ugođaj, organizatori obećavaju da će se turnir održavati i narednih godina i da će se truditi da svake godine bude sve bolji. Članovi Prnjavorskog judo kluba Soko M na takmičenju u Beogradu, Moravac Nikola i Dejan Milijaš, osvojili su zlatne medalje, Darija Stojanović, Kusić Suzana i Mišić Miloš srebrne medalje, dok je bronzanu medalju osvojila Milica Leburić. Bez medalje ostali su Suvajac Zdravko, Suvajac Luka i Samardžić Stefan. Ovo je još jedan dokaz kako se svakodnevni rad i trud isplate i pokažu pravu istinu o sportu u Prnjavoru, kao što je i odlazak naših takmičara na Balkansko prvenstvo u Makedoniju, saopšteno je iz judo kluba Soko. Djevojku staru 18 godina nožem je ubio njen bivši dječko koji se potom bacio pod automobil. Djevojka je bila u drugom stanju, nezvanično saznaje Radio Televizija Vojvodine. Do ubistva i samoubistva došlo je noćas u Banatskom dvoru u opštini Žitište. Prema nezvaničnim informacijama, djevojku je ubio otac djeteta star 24 godine. Kako se navodi, on je sinoć otišao po nju i odvezao je ispod mosta preko kanala na ulasku u selo gdje ju je izbo nožem, zatim je otišao na most i bacio se pod automobil. Policija i istražni sudija rade na rasvjetljivanju svih detalja.
Avion srpske kompanije poslije 25 godina prevešće u četvrtak prve putnike iz Beograda za Njujork. Rasprodate su karte za prva tri leta u ekonomskoj klasi. Iako će se linija za Njujork Air Srbiji isplatiti na duge staze, stručnjaci ističu da je trenutak za uvođenje leta idealan. Efekat letenja preko okeana treba da donese indirektno mnogo više posla privredi Srbije, jer pored putnika svaki let nosi i 10 tona robe. Dva dana uoči leta nema više karata u ekonomskoj klasi. Ipak po cijeni od 430 evra, karte će moći da se kupuju do 1. jula. U špicu sezone do Velike jabuke plaćat ćete kartu 680 evra i tada su povoljnije nego kod konkurencije. Sa aspekta Air Srbije nikad povoljnije vrijeme za put preko okeana. Cijena goriva nikada nije bila niža, a potražnja za kartama raste. Za kompaniju će se ova linija isplatiti, kažu, tek na duže staze. U Republici Srpskoj danas je bilo promjenjivo oblačno uz sunčane intervale. Slaba kiša padala je samo ponegdje na istoku. Sutra nas tokom dana očekuje ugodno toplo vrijeme, međutim kasnije popodne uz razvoj oblaka očekuju se nestabilnosti sa pljuskovima i grmljavinom. U Republici Srpskoj sutra ujutro u Hercegovini sunčano sa malo oblaka, a u ostalim krajevima umjereno do pretežno oblačno i suvo. Međutim, u kotlinskim predjelima centralnog pojasa na istoku i sjeveru uz nisku oblačnost može se očekivati po koja kap kiše. U tim predjelima bit će i magle. Popodne djelimično kidanje oblačnosti pa će biti još toplije uz sve više sunca. Kasnije popodne uz razvoj oblaka očekuju se nestabilnosti sa lokalnim pljuskovima. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 25 do 31 stepen, dok će sutra iznositi od 27 do 33. U petak veoma toplo, ali i nestabilno uz lokalne pljuskove sa grmljavinom. Dnevna temperatura vazduha od 27 do 34 stepena. U subotu nestabilno vrijeme praćeno lokalnim pljuskovima sa grmljavinom i sparno. Temperatura vazduha od 29 do 36 stepeni. U nedjelju sunčano uz malu ponegdje i umjerenu oblačnost. Tokom popodneva ponovo nestabilnije uz lokalne pljuskove sa grmljavinom i sparno vrijeme. Dnevna temperatura vazduha od 28 do 34 stepena Celzijusa. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Dodik, neprihvatljiva predložena adaptacija SSP-a. Čović Ivanić postići dogovor za sporazum o stabilizaciji, pridruživanju i popisu BiH. Narodna skupština Srpske, opozicija pozdravila obustavu prodaje Ljubije. Derventa, ulaganje u novo naselje preko milijun maraka. Teslić, u Mladikovinama otvorena ambulanta porodične medicine. Vrijeme sutra sunčano i promjenljivo. Gledali ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.